Studentkinja četvrte godine smera opšta agronomija na Agronomskom fakultetu u Čačku, Marija Marković, kaže da joj nedostaje redovna nastava, ali ističe i da je online nastava dobar način u trenutnoj situaciji. Ona smatra i da su preduzeti svi koraci kako bi se savladale sve moguće nejasnoće. Prateće prezentacije studenti dobijaju preko Moodle platforme. Tu također radimo i ankete, a uskoro će biti organizovani i određeni testovi iz određenih predmeta. A što se tiče nastave online, ona se održava preko WebEx Meeting platforme i tu je polovina profesora, u stvari sa moje godine uključena, ali polako se uhodavaju svi, sve probleme prevazilazimo u hodu. Odmah po objavljivanju vanrednog stanja rukovodstvo fakulteta preduzelo je niz aktivnosti po preporuci Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Univerziteta u Kragujevcu, kako bi u ovim novonastalim uslovima nastavili da obavljaju svoje aktivnosti. Također i predispitne obaveze teku, seminarski radovi, provere znanja i drugi uzusi koji su vezani za realizaciju te nastave teku. Uz napomenu ovom prilikom moram i to da vam kažem da mi nemamo akreditovan studijski program za studiranje na daljinu. Ovo je neko pomoćno sredstvo, znači da mi privedemo nastavu nekom maksimumu da bi studenti mogli da izađu na ispit. I ovo da vam napomenem da je već april poprilično odmakao u ovo vreme, da su redovne okolnosti, trebalo bi već da funkcioniše aprilski ispitni rok. Šta će biti, kako će biti, ništa ne mogu da vam kažem, jer mi ćemo se ponašati u skladu sa preporukama ministarstva i univerziteta, u zavisnosti sve toga dok će ovo vanredno stanje da traje. Nadležni ističu veliko interesovanje studenata za online nastavu. Također očekuju da će ovo vreme probuditi svest kod mladih o značaju poljoprivrede i važnosti postojanja poljoprivrednih fakulteta. Dok se stanje u našoj zemlji ne promeni, na fakultetu dežura van nastavno osoblje i rukovodstvo ove ustanove, a sve neophodne informacije dostupne su na sajtu fakulteta.